Šef Biroa za zapošljavanje Banja Luka Mladen Vrećo rekao je kako je klub za traženje posla spona između mladih lica od 18 do 30 godina i poslodavaca, te da je zadatak kluba za traženje posla kako bi se mladi ljudi edukovali, obrazovali i pripremili za što bezbolnije dođu do tržišta rada. Kroz trosedmične obuke nezaposlena lica stiču osnovna znanja vezana za pisanje CV-a, popratno pisma, molbe za posao, pripreme za intervju, dovodi se poslodavci, razgovara se i nakon toga, kao što sam već rekao, to rezultira sa velikom uspješnosti, znači oko 60% svih lica koja su prošla. Rukovodilac projekta zapošljavanja mladih Ranko Markuš istakao je kako prema anketama među nezaposlenim licima ima veliki broj onih koji su Zavodu za zapošljavanje prijavljeni samo zbog ostvarivanja određenih prava i da se tu mora nešto promijeniti. Mi pokušavamo da uvedemo sada ovu savjetodavnu funkciju i da svima koji žele da dobiju savjetodavnu podršku, uključujući ovaj klub, da nađu posao, pružamo to. Ako kažemo da je broj lica koji je prošao kroz klub, da je njih 40% pronašlo zaposlenje, mi smatramo da je to jako dobro. Šef Biroa za zapošljavanje Banja Luka Mladen Vrećo izjavio je da je za period septembar 2013. do septembra 2014. godine, a prema evidenciji Zavoda za zapošljavanje, u Republici Srpskoj za 3,5% manji broj nezaposlenih.